Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Hroniku televizije Priboj. Ja sam Antonela Živković, a ovo su vesti dana. U sportskom centru u Priboju završeni radovi na instalacijama, renoviranju slačionica i kancelarijskog prostora, uređen je sportski teren i zamenjena stolarija, vrednost radova 15 miliona dinara. Ministarstvo poljoprivrede sa 30 miliona dinara pomoći će izgradnju vodovoda u Novovaraškoj mesnoj zajednici Božetići. Ukoliko temperature vazduha to budu zahtevale, Energija Zlatar nastavit će grejanje u Novoj Varoši i nakon zvaničnog završetka grejne sezone 15. aprila. U saradnji Zavičajnog muzeja Priboj i Muzeja Nikola Tesla iz Beograda, danas je u galerijskom prostoru Pribojskog muzeja otvorena izložba Nikola Tesla u svom i našem vremenu. U sredu malo da umereno oblačno i suvo vreme sa sunčanim intervalima. Najniža temperatura od 4 do 10, najviše od 15 do 19 stepeni. Kada ti treba snaga i stabilnost da nadnošiš svoje mogućnosti i kada ti se učini da je nešto jače i veće od tebe, kada se boriš sa izazovima i kada te pritisnu sa svih strana, zbaci teret sa sebe. Izvuci maksimum iz svake situacije. Sigurnim, brzim potezima. Izbori pobjedu. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. Najprestižnija i najglamuroznija sala za proslave u regionu. Svečana sala hotela Terme 36.6 u Priboju. Za mladence gratis predsjednički apartman. Rezervacije 069-769-000. Neka vaša životna mašta postane stvarnost. Hotel Terme 36.6. Nakon renoviranja, sportski centar u Priboju sada je u daleko boljem stanju, sređeniji, lepši i funkcionalniji. Detaljna rekonstrukcija, koja je rađena u proteklom periodu, obuhvatila je radove na instalacijama, renoviranju svlačionice i kancelarijskog prostora od podova do plafona, radilo se na zameni stolarije i uređenju fudbalskog terena. U ovu investiciju uloženo je 15 miliona dinara. Fudbalski Priboj, odnosno fudbalski klub FAP, sada ima izuzetno sređene slačionice i tuš kabine na kojima mogu pozavideti i superligaški klubovi. Uređene su i poslovne prostorije kluba, prostorije Fudbalskog saveza Priboj, ali i kancelarije ustanove Sportski centar, koji u ime opštine i gazduje ovim prostorom. Dosta toga je urađeno i na samom fudbalskom terenu. Postavljen je semafor, pa tunel za igrače. Kompletan stadion je pokriven internetom i protivpožarnom zaštitom, a započeti investicioni talas nastavlja se pokrivanjem zapadne tribine, završetkom fiskulturne sale, osveženjem gradskog bazena. U proteklih nekoliko meseci zaista dosta se uradilo u sportskom centru. Rekonstrukcija je bila detaljna, dosta značajna sredstva su i uložena i mislim da je ovo jedna od najznačajnijih investicija koja se dogodila u našoj ustanovi. Na gradskom stadionu se ovog proleća uradilo dosta toga. Sa ambicijama fudbalskog kluba za prelazak u viši rang, uporedo se radilo i na uređenju slačionica, tuš kabina, kancelarijskog prostora i za klub i za sportski centar. Obnovili smo sve prostorije koje koriste sportski klubovi kod nas, prvenstveno fudbalski klub. Stvarno smo to uradili po nekim standardima koji su prikladni za vreme u kome živimo. Uspeli smo da taj prostor maksimalno iskoristimo najbolje moguće. Do sada smo imali neke tri slačionice, sada imamo četiri, napravili smo još jednu slačionicu, jednu prostoriju za mlađe selekcije. Tako da i oni imaju dodatni komfor i mislim da ne bi mogli da se postidimo, što kažete, i višeg ranga. Uspeli smo da obnovimo i prostorije koje koriste radnici Sportskog centra, Fudbalskog saveza Srbije, a i kancelarijski prostor administrativnog dela radnika u Sportskom centru. Radovi su izvedeni brzo i kvalitetno. Prostor je sada lepši, sređeniji i funkcionalniji, a investicija je također značajna. Gde blizu 15 miliona dinara. 80% sredstava od ovih 15 miliona dinara su sredstva lokalne samouprave. Znači, uz maksimalnu stvarno podršku od strane rukovodstva opštine Priboj, predsjednika opštine, i ovom prilikom se zaista zahvaljujem. Ostali deo para, neki 20%,
možda i nešto više posto je od strane dobrih naših ljudi koji su dobri preduzetnici i koji osjećaju ovaj grad kao, i dalje kao svoj, iako nisu tu, a to je prvenstveno firma Concord Vest i Željko Drčević koji nam je stvarno dao značajnu finansijsku pomoć. Radilo se i na samom fudbalskom terenu, ali i prostoru oko njega, pa se sve sada uklapa u jednu kompletnu sliku i onako prelepog zdanja pribojskog gradskog stadiona. Krajem prošle godine lepo vreme nam je dozvolilo da možemo da uradimo sve te neophodne agrotehničke mere što se tiče terena. Onda smo nabavili malo kvalitetniju travu koju smo posijali i đubrivo, uradili smo sistem vertical drainom bušenja terena, tako da to sad daje svoj efekat. A najbolji efekat će sigurno da bude negdje krajem aprila, početkom maja mjeseca kad vegetacija bude krenula u punom kapacitetu. Zamenili smo oštećeni deo travnate površine novim busenom, tako da jeste, zaista izgleda mnogo lepše. Uspeli smo da instaliramo sportski semafor, radimo na izradi ulaza u stadion popularno zvanog tunela, koji će isto biti onako lep detalj na stadion, i pravimo nove kućice za rezervne igrače. Trebine gradskog stadiona, bar na utakmicama fudbalskog kluba FAP, sve su posećenije. Pomeraju se granice i obaraju rekordi pogledanosti, a u sportskom centru i tu planiraju stvaranje još boljih uslova. Ja se nadam da ćemo mi vrlo brzo ući u fazu natkrivanja ove veće tribine. Tim ćemo ambijent za gledaoce napraviti mnogo boljim. Kvalitetnije će sve biti, a ujedno ćemo i mi rešiti neke tekuće probleme koje smo do sada kao sportski centar imali, tipa deletacija koje nam prave određena prokišnjavanja, i onda ćemo jednom to, ja mislim, za sva vremena zaokružiti nekom lepom slikom. I tu se neće stati sa radovima. U sportskom centru očekuju da se uskoro nastavi započeta rekonstrukcija fiskulturne sale ispod tribina, a planirane su i redovne aktivnosti na osveženju gradskog bazena pred nastupajuću letnju sezonu. I ove godine Ministarstvo poljoprivrede pomoći će izgradnju vodovoda u Novovaroškoj mesnoj zajednici Božetići. Predsjednik opštine Nova Varoš, Radoslav Vasiljević, izjavio je da će sa 30 miliona koje će opština dobiti od ministarstva, lokalna samouprava završiti najskuplji deo projekta, a voda će do prvih domaćinstava u Božetićima stići do kraja avgusta. U projekat izgradnje vodovoda u Božetićima opština Nova Varoš je zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede prošle godine uložila 80 miliona dinara. Ove godine budžetom opštine planirano je 10 miliona za nastavak radova, a od Ministarstva poljoprivrede se očekuje pomoć u iznosu od 30 miliona. I sa time ćemo spojiti onaj najskuplji deo ovog skupog projekta i dugog vodovoda, koji je dug 7 kilometara. Nama je ostao još jedan veoma zahtevan deo projekta, to je izgradnja prve faze crpne stanice sa ovim novcem, zato što nećemo imati više, to mnogo košta. Znači, prva faza crpne stanice u Štitkovu, gde će biti sva elektro i mašinska instalacija i oprema koja će izbacivati vodu putem vodenih pumpi iz tog vodovoda vodu u Božetiće, u ovaj veliki rezervar koji ovih dana završavamo, i odatle će ići voda prirodnim padom u dobar deo domaćinstava u Božetićima, a jedan deo će se prepumpavati na rezervar koji je izgrađen na Božovom brdu. Tako da očekujemo ono što smo obećali našim građanima, imali smo da ćemo ove godine 28. avgusta pustiti taj vodovod i deo naših domaćinstava najžednijih u Božetićima i oko centra mesne zajednice Božetići napojiti sa ovom čistom i pitkom vodom, što će biti možda najznačajnije od svih projekata naše Nove Varoši, bez obzira što je svaki projekat vredan i mnogo znači za sve građane naše Nove Varoši, i kada je njegova vrednost 2, 3 ili 5 miliona dinara, kamoli ovaj koji je vredan 2 miliona eura. Zbog nepovoljnih vremenskih uslova, neimari firme Hidrotan trenutno nisu na terenu, ali čim ogreje sunce, nastavit će radove, kaže Vasiljević. Pričom i slikom ostajemo u Novoj Varoši. Na nadmorskoj visini na kojoj se nalazi ova susedna opština, dešava se da su često dani hladni i do kraja aprila, pa i početkom maja.
Radijatori će u stanovima u Novoj Varoši biti topli sasvim sigurno do 15. aprila, do kada i zvanično traje grejna sezona, kaže Vladimir Tripković, novi direktor preduzeća Energija Zlatar Nova Varoš. Međutim, kotlarnice će nastaviti da greju i nakon tog datuma, naravno ukoliko 3 dana zaredom prosečna dnevna temperatura u ovoj opštini, odnosno u gradu, bude ispod 12 stepeni. Energija Zlatar Nova Varoš gazduje sa 6 kotlarnica, 4 gradske na mazut i 2 na pelet, preko kojih se isporučuje toplotna energija za vrtić i dom zdravlja. A od prošle zime u Novoj Varoši dodatno se greju i verski objekti, džamije i crkva Svete Trojice. Uprkos izuzetno tmurnim prognozama na početku grejne sezone, prema rečima novog direktora Energije Zlatar Vladimira Tripkovića, preduzeće će uspešno privesti grejnu sezonu kraju i vršit će i nakon 15. aprila isporuku toplotne energije ukoliko se pokaže potreba, a sve u skladu sa zakonom. Ove godine smo potrošili oko 250 tona peleta i oko 850 do 900 tona mazuta. Što tiče ove grejne sezone, ona još nije završena, vidite i sami da su vremenske prilike baš ne odgovaraju privođenju kraju grejne sezone, tako ćemo grejati u narednom periodu, verovatno skoro do kraja meseca, pošto javljaju poprilično niske temperature, sve u nekom kontinuitetu niže od 12 stepeni, gde smo zakonski obavezni da grejemo. Čak ni poskupljenje cena isporuke toplotne energije za 20% za građane i privredu nije olakšalo poslovanje ovom preduzeću, jer, kako ističe direktor, cene energenata divljaju i tu razliku je teško nadoknaditi. Povećana cena isporuke za građane i za privredu jeste donešena 2 meseca kasnije u odnosu na redovno regulisanje cena po metru kvadratnom. Međutim, divljanje cene mazuta nam je najveći problem. Pravilo, ja sam imenovan 14. februara, do danas ta cena mazuta je otišla preko 25 dinara, što nam pravi nenormalno velike probleme u samom snabdevanju, jer nama mala razlika je dinar, dva po cisterni, nama pravi ogromnu razliku i uštedi budžeta i osam. Tripković ističe da se preduzeće zadužilo kod robnih rezervi, što je bio neophodan korak kako bi se izgurala grejna sezona, a građani bili zadovoljni. Zaduženo je oko 98 tona mazuta po malo nepovoljnoj ceni od 121 dinar po litru, odnosno kilogramu. Međutim, preduzeće je bilo prinuđeno da povuče te robne rezerve, nisu imali dovoljno mazuta, međutim, to je bilo pre sam kraj grejne sezone, ali kao što vidite, naša grejna sezona se nikad ne završava kao u Beogradu ili bilo gde, uvijek se produži 15-20 dana i to je bukvalno to razlog zašto smo povukli toliko količinu. Pošto cene energenata divljaju iz dana u dan, već se razmišlja o njihovoj nabavci za narednu sezonu. Kraj meseca nam ističe prethodni ugovor i trebamo potpišemo novi ugovor, vidjet ćemo s kim, verovatno NIS ili ima još ponuđenih kandidata za potpisivanje ugovora, vidjet ćemo šta nude, da li nude na odloženo plaćanje ili ne, ili ide avansno. Mi ćemo, čim se ukaže prilika, svaki put kad budemo mogli po 1-2 cisterne sigurno sipati naše rezervare. U preduzeću, koje je pod ingerencijom opštine Nova Varoš, kažu i da na sreću, ove zime nisu imali previše intervencija na mreži i pritužbi na kvalitet grejanja, kao ni zahteva za isključenje sa centralnog toplotnog sistema. Svake godine se ulažu izvesna sredstva u održavanje mreže, pa će tako i ove godine u te svrhe biti uloženo do 1,5 milijuna dinara, objašnjava direktor energije. Nakon korigovanih cena, građani centralno gradsko grejanje u Novoj Varoši trenutno plaćaju 125,65 dinara po kvadratu bez uračunatog PDV-a, a pravna lica 254,10 dinara po kvadratu. Zbog nedostatka domaće radne snage u određenim oblastima, za prva 3 meseca ove godine Srbija je strancima izdala 11.717 radnih dozvola. Prošle godine ukupno 35.168, pokazuju podaci Nacionalne službe za zapošljavanje. Deficit radne snage u pojedinim oblastima beleži se nekoliko godina unazad, a stranci najviše rade na gradilištima, u poljoprivredi, u gostiteljstvu. Srbija bi u narednih 30 godina mogla da ostane bez petine radne snage. Prošlogodišnja je procena Međunarodnog monetarnog fonda. I ove godine najviše radnih dozvola izdato je državljanima Kine, Rusije, Turske, Indije, Kube, Makedonije, Ukrajine, Nepala.
Na listi top 10 su i komšije, a građevinarstvo kao delatnost definitivno prednjači. Prošle godine u Srbiji je radilo tačno 35.174 stranaca, što je oko 12.000 više nego 2021. Toliko je naime Nacionalna služba za zapošljavanje izdala dozvola za rad stranim državljanima u našoj zemlji. Najveći broj stranih radnika u prethodnoj godini bio je angažovan pre svega u oblasti građevinarstva. Radi se o različitim profilima građevinskih radnika, zidarima, armiračima, pomoćnim građevinskim radnicima, gipsarima, tesarima, stolarima. Veliki broj dozvola izdat je i variocima. Također, veći broj dozvola za rad izdat je i IT stručnjacima iz različitih oblasti IT delatnosti, rekao je Zoran Martinović, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje. Osim toga, značajan broj stranaca angažovani su kao pomoćni radnici u različitim granama privrede, poput uslužnih delatnosti, u ugostiteljstvu i hotelijerstvu. Kada posmatramo stepen stručne spreme stranaca, najviše je radnika sa trećim, četvrtim i sedmim stepenom stručne spreme, ali ima i dosta nisko kvalifikovanih radnika. Bliži nam se proslava pravoslavnog Vaskrsa, a i osnovci i srednjoškolci su trenutno na prolećnom raspustu. Zbog svega toga, na putevima u Srbiji je povećan broj vozila, tako da se očekuje gušći saobraćaj u narednim danima, naročito pred proslavu Vaskrsa. Upravo zbog toga pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave saobraćajne policije, od 13. do 16. aprila sprovešće akciju pojačane kontrole učesnika u saobraćaju u cilju očuvanja bezbednosti saobraćaja na putevima u Srbiji povodom predstojećih vaskršnjih praznika. Akcija je usmerena na otkrivanje i sankcionisanje prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, prekoračenja brzine kretanja, nepropisnog preticanja, nekorišćenja sigurnosnog pojasa i nepropisnog prevoženja dece u vozilima. Također, zbog povećanog broja motocikala i mopeda u saobraćaju, saobraćajna policija usmerit će aktivnosti na otkrivanju prekršaja koje čine vozači pomenutih vozila. Dakle, narednih dana, što opreznije u saobraćaju, kao u ostalom i uvek ukoliko ste odgovoran vozač. Prelazimo na vesti iz kulture i ovoga puta Pribojce, ali i meštane okolnih opština, očekuje jedna zanimljiva izložba u našoj opštini. Naime, u saradnji Zavičajnog muzeja u Priboju i muzeja Nikola Tesla iz Beograda, u galerijskom prostoru Pribojskog muzeja danas je otvorena izložba Nikola Tesla u svom i našem vremenu. Izložba predstavlja lik i delo ovog svetski poznatog naučnika koji je svojim izumima i delima zadužio sve nas i celo čovečanstvo. Na interaktivan način i na zanimljiv način ga predstavlja, došla je kao poklon Beogradskog muzeja našoj opštini, gde će zainteresovani moći da pogledaju sve do 9. maja uz slobodan ulaz. Autori izložbe Nikola Tesla u svom i našem vremenu su Branimir Jovanović, Milica Kesler, Ivana Zorić i Ivana Nedeljković, koji su na veoma kreativan, interaktivan i neposredan način uspjeli da objedine ceo život slavnog naučnika srpskog porekla i predstave publici svih uzrasta kako bi sa svih aspekata osvetlili Teslino delo i život i učinili ga na neki način ponovo živim i prisutnim među nama. Priliku da vidi postavku čije gostovanje nije ni malo jeftino i koja je obišla gotovo ceo svet, od država Evrope preko Amerike i Australije, pribojska publika dobila je zahvaljujući dobroj saradnji i međusobnom razumevanju dveju kulturnih ustanova. Muzeja Nikola Tesla iz Beograda i Zavičajnog muzeja u Priboju istakla je u svom obraćanju prisutnima direktorka Pribojskog muzeja Dušica Raković. O imenu i liku i delu i zaslugama za čovečanstvo koje je napravio Nikola Tesla ne moram puno govoriti, ali ono što ću da kažem je da je muzej Nikole Tesla, koji se nalazi u Beogradu u Krunskoj, jedini muzej koji čuva ličnu zaostavštinu Nikole Tesle i to je, imaju svoje izložbe koje su obišle ceo svet, a eto, zahvaljujući našoj direktorki pre svega, sad imamo priliku da ovu izložbu dočekamo i otvorimo u našem gradu. Otvarajući izložbu, predsjednik Skupštine opštine Boris Mrdović pohvalio je napore oba muzeja što rade na održanju i unapređenju kulture u opštini Priboj i podsjetio da je poslednje godina u našoj opštini bilo nekoliko izložbi koje su posvećene velikim naučnicima, poput Vujice Jevđevića poreklom iz Priboja i Milutina Milankovića, a izložba posvećena Nikoli Tesli je kruna svega toga. Mi smo u jednom kontinuitetu, pre svega kao lokalna sredina, počevši od
Pribojca, Vujice i Jevđevića, pa zatim sa izložbom posvećenoj Milutinu Milankoviću napravili još jedan kontinuirani program, a on je vezan za Nikolu Teslu. I sigurno to su naši korifeji, naše naučne misli kojima se mi kao država, kao narod ponosimo i samim tim vraćamo našim suštinskim izvornim tradicijama koje je ova država i ovaj prostor negovala. Ivona Jevtić, direktorica muzeja Nikola Tesla, istakla je da je ideja bila da postavka izađe iz okvira prestonice i da dođe u mala mesta unutrašnjosti Srbije kako bi bila dostupna na prvo mesto mladima, jer kultura treba i mora biti dostupna svima. Ponela me je ideja da kultura mora biti dostupna svima, stoga smo mi krenuli pre nekih 2-3 godine da obilazimo gradove po Srbiji sa ovom našom putujućom izložbom, koja je manjeg formata nego putujuće izložbe koje idu po čitavom svetu, ali ne tako manje značajna. Ovo je jedna sjajna izložba i mislim da je krucijalno da deca, a naravno i odrasli, svi građani koji žive u manjim gradovima širom naše lepe Srbije mogu da vide šta to muzej Nikole Tesle radi i šta je to sve uradio slavni naučnik srpskog porekla, naše Gore List. Život, lik i delo Nikole Tesle predstavljeni su kroz panele koji prate rodoslov, školovanje, boravak i rad u Americi slavnog naučnika, a sve upotpunjeno eksponatima i autorskim filmom. Postavku čine i lični predmeti slavnog naučnika, radni modeli koji prikazuju neke od najvažnijih pronalazaka, kao što su indukcioni motor sa rotorom u obliku diska, Kolumbovo jaje, Teslin transformator i Teslina pumpa. Izložba je obogaćena i maketama nekih od najvažnijih Teslinih projekata, poput hidrocentrale na Nijagarinim vodopadima, laboratorije u Colorado Springsu i čuvenog tornja na Long Islandu. Kako je živeo, kako je došao do svojih izuma, kako je patentirao svoja dela i brojne druge detalje na otvaranju izložbe je vrlo živopisno i dinamično predstavio kustos muzeja Nikola Tesla Vladimir Perić. Osvrćući se na to što se često može čuti da stranci znaju više o našim naučnicima nego mi sami, Perić je rekao da je to predrasuda i da je njegovo iskustvo zapravo obrnuto, što ga veoma raduje. Znaju dosta, zavisnosti naravno pojedinačno od čoveka do čoveka, ali negde ona osnova, ono osnovno obrazovanje skoro da svako ima i u principu postoji taj neki moment ipak poštovanja jednog od naših najvećih naučnika, tako da kada se poredi sa inostranstvom, ipak smo mi malo bolji u tome. Budući da je u Priboju zbog manjeg prostora izložen samo deo eksponata i radnih modela kojih ima više u matičnoj ustanovi i koji su deo velike postavke, Perić je otkrio da za ovom izložbom uvek vlada veliko interesovanje, a da pažnju privlači najviše Teslin transformator koji pravi munje. Teslin transformator, ono što je najinteresantnije, pogotovo kada su neke baš, tako kažemo, velike izložbe gde imamo priliku da pokažemo i Teslin transformator sa izlaznim naponom od 2 miliona volti koji pravi malo veće munje od nekih metar, metar i po i tako dalje i koji može da reprodukuje zvuk, pa na kraju krajeva i taj neki koji ne toliko često prikazujemo, koji mi zovemo transformator sa izlaznim naponom 12 miliona volti, koji je prikazan samo nekoliko puta, jedan put na Kalemegdanu, bio je u Solunu. Prosto postoje zahtevi koje mora da se ispune da bi se to prikazalo, ali kažem, počevši od male izložbe pa do neke, da tako kažemo, grandiozne izložbe, skoro uvek tu neki primat uzima Teslin transformator. Izložba Nikola Tesla u svom i našem vremenu postavljena je u galerijskom prostoru Zavičajnog muzeja Priboj, gde će se zadržati do 9. maja. Zainteresovani je mogu pogledati radnim danima od 8 do 15 časova, a ulaz je slobodan. Košarkaše iz Zlatibor Gold Gondole otputovali su na završni turnir NLB AVA 2 lige koja se održava u Domžalama u Sloveniji. Čajetinski tim kao branilac trofeja u četvrtfinalu igra protiv Podgorice u sredu od 12 sati. Ukoliko prođe Podgoricu, Zlatibor će u polufinalu na Veliki petak igrati protiv boljeg iz duela Krke i Sutjeske. Domaćin play-offa i najbolji tim ligaškog dela Helios u četvrtfinalu igra protiv Pelistera, a poslednji parčine borac iz Banja Luke i Široki. Finale turnira zakazano je za nedelju, 16. april na sam Vaskrs.
U sredu malo dumereno oblačno i suvo sa sunčanim intervalima, vetar umeren pre podne na istoku i u planinskim predelima jak severozapadni, posle podne u slabljenju. Najniža temperatura u sredu od 4 do 10, najviša od 15 do 19 stepeni. U četvrtak malo dumereno oblačno, osetno toplije i suvo sa sunčanim intervalima, posle podne na severu i zapadu, uveče i u ostalim krajevima, jače na oblačenje i zahlađenje sa kišom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni, najniža temperatura od 3 do 10, najviša od 20 do 24 stepena. U petak oblačno i hladnije, mestimično sa kišom, na visokim planinama sa snegom. Najniža temperatura u petak od 6 do 12, a najviša od 15 na severozapadu Srbije do 20 stepeni na jugoistoku, posle podne u padu. Čuli ste poruke meteorologa Republičkog hidrometeorološkog zavoda, a zajedno pogledajmo još jednom pregled vesti dana. U sportskom centru u Priboju završeni radovi na instalacijama, renoviranju slačionica i kancelarijskog prostora, uređen je sportski teren i zamenjena stolarija, vrednost radova 15 miliona dinara. Ministarstvo poljoprivrede sa 30 miliona dinara pomoći će izgradnju vodovoda u Novovaroškoj mesnoj zajednici Božetići. Ukoliko temperature vazduha to budu zahtevale, Energija Zlatar nastavit će grejanje u Novoj Varoši i nakon zvaničnog završetka grejne sezone 15. aprila. U saradnji Zavičajnog muzeja Priboj i Muzeja Nikola Tesla iz Beograda, danas je u galerijskom prostoru Pribojskog muzeja otvorena izložba Nikola Tesla u svom i našem vremenu. U sredu malo dumereno oblačno i suvo vreme sa sunčanim intervalima. Najniža temperatura od 4 do 10, najviše od 15 do 19 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko za ovo izdanje Hronike televizije Priboj. Hvala vam na posvećenoj pažnji i odvojenom vremenu. Uz preporuku da ostanete uz program televizije Priboj, želimo vam prijatan ostatak dana.